Ministarstvo privrede i Fond za razvoj Republike Srbije preko 10 godina odobravaju kredite za početnike u biznisu i do sada je realizovano preko 8.000 kredita. Početkom februara objavljeno je nekoliko javnih poziva podrške preduzetništvu. Za start-up kredit i ove godine mogu da apliciraju dve ciljne grupe, početnici ili neko ko je registrovan najviše 2 godine u momentu apliciranja javnog poziva. Novčani iznosi za start-up kredite se kreću od 400.000 dinara do 6 miliona sa veoma velikim naglaskom gde je 30% bespovratnih sredstava od strane Ministarstva privrede. Prve godine se kredit ne vraća jer je grejs period godinu dana, rok otplate do 5 godina, kredit se ne vraća svakog meseca nego kvartalno svaka 3 meseca i kamatna stopa je 2%, ne mesečno nego na godišnjem nivou uz određene instrumente obezbeđenja kredita. Aktuelan je i program podsticanja razvoja preduzetništva za žene. Mogu da budu žene preduzetnice, a mogu da budu i privredna društva, ali moraju da imaju 51% udela žena koje se nalaze u toj firmi. Još nešto želim da naglasim, da mogu da apliciraju preduzetnice, mogu mikro, mala i srednja privredna društva, ali opet sa naglaskom da su većinski vlasnici žene. Raspisan je javni poziv za mlade od 18 do 30 godina starosti koji su fizička lica i nose se mišlju da registruju svoju delatnost. Navedeni konkursi itekako interesuju preduzetnike iz Staropazovačke opštine. Da pohvalim Staropazovačku opštinu. Niste vi za džabe, kako kažu, prvi po kategorizaciji, jer najveće interesovanje baš vlada iz vaše opštine, što startupera, što firmi koje duže godina posluju. Javni pozivi su otvoreni dok se raspoloživa sredstva iz programa ne utroše, a najkasnije do 31. decembra 2021. godine.